Kinološko društvo Fruška Gora organizovalo je prvu noćnu specijalizovanu izložbu pasa Cane Corso i 7. FCA Group. Na izložbi je bilo prijavljeno 101 pas, od toga 22 u rasi Cane Corso i 79 iz 7. FCA Grupe. Grupe koju čini kontinentalni i britanski ptičari ukupno 10 rasa. Izložba je protekla u najboljem redu, zadovoljni smo odzivom i kvalitetom prezentovanih pasa. Kinološko društvo Fruška Gora osnovano je 2. januara 2012. godine, broj 43 člana sa teritorije opštine Irig, a imamo članova iz okoline, Čerevića, Kaća, Kisača i Beočina. Mi smo mlado kinološko društvo i prethodnom... Mi smo mlado kinološko društvo, u prethodnom periodu organizovali smo 3 smotre pasa svih rasa i ispite u radu lovnih pasa. Da bi ove godine organizovali specijalizovanu izložbu Cane Corso i 7. FCA Grupe na državnom nivou sa dodelom titule CAC. Po planu manifestacija, Kinološko društvo Fruška Gora u 2014. godini treba da organizuje još ispit urođenih osobina lovnih pasa u toku lovne sezone na Prepelicu. Dalje po planu, uz dogovor sa lovačkim udruženjem Srndać iz Iriga, organizujemo izborno takmičenje na nivou udruženja Lovac i pas Sveti Hubert, a za kraj sezone organizujemo 11. 10. 2014. godine utakmicu pasa ptičara na svu predmetnu divljač u prirodi bez ostrela sa dodelom kandidature CACT. Mića Niković, odnosno Miroslav Niković i gospodin Zoran Stojadinović, zajedničkim snagama, evo, pridružit će im se i gospodin Vladimir Žižakov, delegat Kinološkog saveza Srbije na današnjoj manifestaciji. Oštrodlaki treći. Engleski setar drugi. I nemački kratkodlaki ptičar, pozicija broj 1 ili bis. Na ovoj prvoj specijalizovanoj izložbi pasa rase iz 7. FCA grupe ptičara